A sada slijedi proglašenje Miss Sharma. A Miss Sharma općine Srebrni ove godine je... Djevojka pod rednim brojem 7, Amra Vojkanović. Dakle, na vrhu piste je najšarmantnija djevojka večeras, Amra Vojkanović. I evo dok Azra pomaže i stavlja lente i cvijeće, red je da saznamo i ko je druga pratilja. Druga pratilja Miss općine Srebrnik ove godine je... Djevojka pod rednim brojem 5. Mirela Čosić. Dakle, plasman je obezbijedila i Mirela Čosić. Njoj također sljeduje pobjednički buklet i lenta koju će uručiti aktuelna Miss BiH Azra Gazdić. I evo, atmosfera se već izuzetno zagrijava, tako da je na redu i titula prve pratilje. Tako je, odmah idemo dalje. Dakle, prva pratilja večeras, ono što kažu za dlaku, ali ne manje bitna titula, dakle titula prve pratilje Miss općine Srebrenik je... Djevojka pod rednim brojem 2, Elvisa Tursić. Sve one imaju jednaku šansu na izboru za Miss Kozlovskog kantona. A evo, za koji čas saznaćemo ono što čekamo cijele večeri, a to je ko je najljepša i najkompletnija djevojka na izboru za Miss općine Srebrenik 2007. godine. Miss općine Srebrenik 2007. godine je... Šta vi mislite, draga publika? Djevojka pod rednim brojem 4, Amira Kusarić. Veliki aplauz za novu Miss općine Srebrenik za 2007. godinu. Čestitamo!
srebrenik, a naravno veliki aplauz i za ostale djevojke koje su se plasirale u prvih pet, jer sve one nastavljaju svoje takmičenje na izboru za Miss Tuzlanskog kantona. Ostalim djevojkama, naravno, koje se nisu plasirale dalje, zahvaljujemo na učešću i želimo im puno sreće u životu i naravno više uspjeha neki drugi put. Nama je ostalo još da pozdravimo pobjednice i da im poželimo puno, puno sreće u daljem takmičenju. A vama, cijenjeni gosti, koji se evo već razilazite, u ime svih djevojka i organizatora direkcije Miss Bosne i Hercegovine za Miss Svijeta, zahvaljujemo na dolasku. Pozdravljamo vam.